Nametnuta odluka Valentina Incka napravila je pometnju i u pravosuđu BiH. Zakazana suđenja za ratne zločine se odgađaju, planirana opozivaju. Zbog bojazni od samoinkriminacije uslijed zabrane slobode govora i javnog izražavanja, advokati optuženih ne žele u sudnice. A šta i kako da rade, u nedoumici su sudije i tužioci. Dok institucije Republike Srpske pripremaju odgovor na ustavno-pravno nasilje Valentina Incka, normativno je ozbiljno zabrinulo nosioce pravosudnih funkcija i advokate koji pred BiH pravosuđem brane optuženike za ratne zločine. Razloga je mnogo, od inkriminacija koje je svojim uratkom Incko nametnuo, pa do nepreciznosti propisanih krivično-pravnih normi. Uloga branioca je da brani i da poriče. Naše nije da podržavamo što piše u optužnici, i mi moramo da skupljamo dokaze, izvodimo dokaze, da dokazujemo da ne stoje navode optužnice kako u činjeničnom, tako i u pravnom smislu riječi. Kaže, ko javno porekne i grubo umanji, mi svakodnevno to umanjujemo da je ratni zločin, mi svakodnevno osporavamo ratni zločin, osporavamo zločin protiv čovječnosti. Ovdje je izričito u odluci, kaže, ko javno, a mislim, sva suđenja su javna, ja treba dakle javno da iznosim argumentaciju da li je pravna kvalifikacija određena stoji ili ne stoji. Ako je poričem, ja ulazim u zonu krivične odgovornosti prema odluci visokog predstavnika. Inskovom inkvizicijom uskraćeni su ili dobrano ograničeni profesionalni naučni skupovi u okviru koji se utemeljeno osporavaju različite oblici ratnog zločina i korištenje dokazima potkrepljenih nalaza međunarodnih eksperata, osim naravno ako se ti nalazi ne podudaraju sa Inskovom istinom. Nama je kao braniocima uskraćeno pravo govora i uskraćeno nam je pravo na odbranu optuženi za ratne zločine. Time je optuženima uskraćeno pravo na pravično suđenje, što garantuje Evropska konvencija o ljudskim pravima i više od 7 decenija stara Evropska deklaracija. U normativnom smislu, nametnuti oblici krivičnog djela su više nego neodređeni. Jedno od takvih je ko grubo umanji. Šta je grubo, a šta bi trebalo da bude nježno ili obično, nije definisano. Tamo se u jednom dijelu spominje ko u namjeri da izazove nacionalnu netrpeljivost, mržnju itd. Dakle, postavlja se pitanje koji autoritet će se pojaviti kod tumačenja da li je neko zaista bio u namjeri da izazove netrpeljivost prema drugom narodu. Ovakvi primjeri prepušteni su na interpretativnu proizvoljnost pojedinaca, sudija, tužilaca i advokata, a pravna nauka definiše upravo suprotno određenost i preciznost norme kao imperativ i kao garanciju za pravnu sigurnost. Propisao je Incko i obavezu poštovanja haških presuda, a sastavni dio jedne je izdvojeno mišljenje sutkinje Priske Matimba Nijambe. I nije Nijambe bila usamljena u haškom sudilištu, kako će onda Sarajevsko da presuđuje. Gdje je granica zapravo onoga nakon koje kada pređete u svom izlaganju ili potvrđivanju optužnice ili obrazlaganju optužnice, pisanju optužnice, da se neko jednostavno samo iznošenje mišljenja ili kvalifikacije određenog dijela ne izloži krivičnom gonjenju. Ukoliko bude postojala već ozbiljna indicija da možemo biti optuženi, onda ćemo vjerovatno svi branioci napustiti, onda neće moći biti suđenja. Advokat Toma Fila sa dugogodišnjim iskustvom u krivičnim predmetima, među kojima i onim o ratnim zločinima, svojim kolegama u Republici Srpskoj sugeriše da ne idu u sudnice. Kaže, način nametanja izmjena zakona silom ne garantuje ustavnost i legalitet, a nedefinisanost i nepreciznost izlaže ih krivičnom gonjenju. Znači, ne može, ne treba da ulaze, ne treba da dovode sebe u poziciju da odgovaraju sutra zato što će nešto reći. Na kraju krajeva vreme je najbolji presuditelj. Niko živ nije osporio ono što se dešavalo u Drugom svjetskom ratu. Konfuzna i delikatna situacija nastala nakon besprizornog Inskovog gesta bit će tema skorašnjih skupova, potvrđeno nam je, u Advokatskoj komori Republike Srpske i Centru za edukaciju sudija i javnih tužilaca Srpske. A do tada sudnice u Sarajevskom pravosudnom kompleksu bit će sve praznije.